U Novom Gradu na pomolu je realizacija novog višemilijonskog projekta. Riječ je o izgradnji fabrike cementa u Blagaju, koja bi zaposlila 250 radnika. Projekat realizuju partnerskim snagama Fortis Grupa i kineska kompanija Kamsi. Projekat je vrijedan 75 miliona evra. U fabrici cementa u Novom Gradu bilo bi zaposleno 250 radnika. S tim što mi smatramo da će on indirektno u procesu izgradnje da zaposli preko 1000 radnika, a naravno kasnije kroz kooperaciju i znači znatno veći broj radnika nego što sama cementara zapošljava 250. Upravo na ovom mjestu u Blagaju kod Novog Grada treba da bude izgrađena nova cementara koja je od najvećeg značaja za mještane Novog Grada koji su nezaposleni. Ovim će biti riješen jedan od gorućih životnih problema opštine, kažu Novljani. Pa značilo dobro. Zašto? Pa da bi zaposlio ljude i da rade. Jeste li vi zaposleni? Nisu. Da li svoju priliku vidite u tome? Pa možda i vidim. Ako bude, onda će biti. Da ima više takvih, mnogo bolje bilo. Firme koje startaju i da mladi dobiju posao da rade. Svako novo radno mjesto u ovoj krizi je normalno dobro došlo. Prije konačne odluke radi se analiza potencijalnog tržišta. U Fortis grupi su uvjereni da će do realizacije doći. Očekujemo znači, najkasnije do kraja godine da potpišemo ugovor o osnivanju zajedničkog preduzeća i već sljedeće godine realizacija projekta bi trebala da počne. Cementara u Blagaju trebalo bi da bude izgrađena po ekološkim standardima Evropske unije i da posjeduje najnoviju proizvodnu tehnologiju. Projekat će ne samo unaprijediti ekonomske pokazatelje Republike Srpske, nego istovremeno i postaviti visoke standarde u zaštiti životne